sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Stefan Jovanović iz Novog San Kamena nestao je juče na području opštine Inđija. Na sebi ima plavu jaknu, sivi duks, farmerke i patike. Poslednji put je viđen da ulazi u autobus u Novom San Kamenu i kupuje kartu do Beograda. Ukoliko ga neko vidi, može obavestiti policiju ili se javiti na ove brojeve telefona. 064 17 81 91 56 i 064 27 41 483.